U vrtićima i osnovnim školama u Bijeljini i ova zima je u znaku varičela. Zbog ove zarazne bolesti pojačane su mjere predostrožnosti, ali je zarazu bez vakcine skoro nemoguće izbjeći. Ovo je neka sezona kada se javljaju te varičele. Tu je i u prethodnom periodu dešavalo se merjem temperature, pratimo znači stanja kože ili tako dalje. I svake promjene na koži ili u zdravlju djece obavještamo roditelja. Mi se preduzimamo i koliko u našoj mogućnosti vodimo računa o svim mjerama, vrši se dezinfekcija posle svake smjene u toku odmora. Varičele u narodu poznatije kao ovčije boginje u vrhu su liste najzastupljenijih zaraznih bolesti u našoj zemlji. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, u Federaciji je tokom prošle godine registrovano 2357 slučajeva. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske saopšteno je da je prošle godine evidentiran 1521 slučaj, a ove godine očekuje se blago povećanje. Trenutno je jedna manja epidemija varičele, naročito u kolektivnom smještaju i u školama. Imali smo je ove godine negdje u junu, negdje mjesec, otprilike, ali to su neki sporadični slučajevi. Isto je kontagiozno, znači lako se prenosi. Kod nas narod postoji jedna praksa koju ja baš ne podržavam, da se svjesno forsira da djeca se izloži da što prije. Bez vakcine nema efikasne borbe s varičelama, kažu ljekari. Kod nas još uvijek se ne daje vakcina protiv toga virusa, ali nadamo se u skorijoj budućnosti da se i to promijeniti. Sve dok mi ne budemo imali znači vakcinu protiv varičele, ne možemo govoriti o nekom drastičnom smanjenju kao što imamo znači slučaje sa morbilama. S druge strane, poražavajući su i podaci o obaveznoj imunizaciji. Obuhvat vakcinisanih najmanji je za MRP vakcinu protiv morbila i iznosi 77% za Republiku Srpsku, a 49% za Federaciju Bosne i Hercegovine, dok je najviše mališana primilo petovalentnu i vakcinu protiv tuberkuloze. Procenti se drastično smanjuju iz godine u godinu, a ljekari upozoravaju da bi to za posljedicu moglo imati povratak zaraznih bolesti iz prošlosti. MRP ili MMR, što je u tom nekom antivakcinalnom lobiju proglašena kao vakcina koja izaziva autizam. Dokazano je da ta vakcina nema veze sa autizmom, ni sa bilo kojim pervazivnim razvojnim poremećajem. U Bosni i Hercegovini dostupno je 10 vakcina u obaveznom programu imunizacije, što je manje nego u zemljama Evrope. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, imunizacija na globalnom nivou godišnje spasi 2 do 3 miliona života.